السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, prošle sedmice sam govorio u vezi ashaba Musab bin Umir i ostalo mi je još nekoliko detalja da kažem o njemu i to ću danas da uradim. Hazreti Muslim Aud radijallahu anhu dok je govorio u vezi Musaba bin Umira kao misionar koji je bio poslan u Medinu i njegove usluge koje je dao za islam, on kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da dobiva objave od uzvišenog Allaha u kojima su bili znakovi da on treba da se preseli iz Mekke u Medinu. Neki znakovi tog preseljenja u vezi mjesta su bili: to mjesto je bilo mjesto gdje su se hurme uzgajale i imalo je dosta bunara u njima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je smatrao da je to jamama, ali brzo posle toga promijenio je mišljenje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da koje god mjesto to bude, da će to mjesto da bude jedna kao bešika islama. U tog vremena bilo je vrijeme hadža i iz širom Arabije ljudi su dolazili na hadž. I kao što je bila praksa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje bi god našao grupu ljudi, počeo bi im da govori o jednoći, jedinstvu Božijem. I govorio bi im da ostave sve što ne valja i da se pripreme za Božije kraljevstvo. Neki su slušali i bili zainteresovani, dok neki su bili zainteresovani, ali su ih mekanlije spriječili u tome. I onda bili su neki koji bi bili vrlo drski prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, zato što su već bili stvorili predrasudu u svom razumu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u dolini Mina kad je vidio nekoliko ljudi, 6 ili 7 grupicu. Oni su bili iz Medine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je saznao da su oni pripadali Hazrađ plemenu, koje je bilo u savezu sa Jevrejima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je upitao da li bi oni poslušali šta on ima da kaže. Ovi ljudi su već čuli u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su pristali i sjeli u njegovo društvo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je počeo da govori o islamu. Govorio im je da Božje kraljevstvo će se uspostaviti i da će idoli da nestanu i da će se Božje jedinstvo uspostaviti i da će pobožnost i istinitost opet se vratiti. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao: zar ljudi Medine neće
dati dobrodošlicu ovakvoj poruci. Ova grupica je bila vrlo impresionirana poslanikovim učenjem i prihvatili su islam. Rekli su da će da daju ovu poruku ljudima u Medini i da će izvijestiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem sljedeće godine. Oni su se vratili i govorili su drugima o poruci islama. U to vrijeme u Medini su bila dva arapska i tri jevrejska plemena. Arapska plemena su bila Aus i Hazrađ, a jevrejska Benu Kureiza, Benu Nazir i Benu Kanka. Aus i Hazrađ plem su bili u ratu. Benu Kureiza i Benu Nazir su bili u savezu sa Aus plemenom, a Benu Kanka su bili sa Hazrađ plemenom u savezu. Bili su više preumorni non stop tih ratova između jedni između drugih i tako su se složili da iz Hazrađ plemena Abdullah bin Umej bin Salul bude njihov zajednički vođa kao kralj Medine, zato što su bili saveznici sa Jevrejima, a Aus i Hazrađ ljudi iz ovih plemena, oni su čuli od njih da govore u vezi predskazanja iz Tevrata. Jevreji bi govorili da će da se pojavi poslanik kao Musa a.s. i da je njegov dolazak vrlo blizu, i Jevreji su govorili da će to biti uništenje njihovih neprijatelja kad taj poslanik dođe. I tako ljudi iz Medine, kad su čuli u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su počeli da se zanimaju da li je to taj isti poslanik o kojem Jevreji govore. I mnogi mladi ljudi su bili impresionirani učenjem časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I predskazanja koja su čuli od Jevreja ranije su im pomogli da povjeruju u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda sljedeće godine u vrijeme hadža 12 ljudi iz Medine su došli i sa nijetom da se pridruže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Desetorica je bilo iz Hazrađ plemena, a dvojica iz Aus. Sastali su se s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u dolini Mina i držeći ruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem dali su zakletvu u vjeru u jednog Boga i dali su zakletvu da se klone svega što je zlo i da podignu visoki moral. Obećali su da neće krasti, da neće ubijati svoje kćeri i da neće da optužuju lažno jedni druge. Također su obećali da će da slijede časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svemu što je dobro. I onda kad su se vratili u Medinu, ovi ljudi su počeli da pozivaju druge u ovoj poruci sa velikim uzbuđenjem. Idoli iz kuća Medine su bacani na ulicu. Oni koji su se klanjali idolima, oni su držali svoje glave uspravno i rekli su samo da će da se klanjaju jednom Bogu. Jevreji su bili iznenađeni, jer stoljećima nisu uspjeli da promijene ove ljude, a islam ih je promijenio u nekoliko dana. A poruka o jednom Bogu je obuzela srce ljudi u Medini. Ljudi Medine su bili radoznali u vezi poruke islama, pa su išli kod ovih ljudi koji su prihvatili islam i pitali su u vezi poruke islama i učenja. Ovi novi muslimani nisu imali dovoljno znanja da odgovore na sva pitanja. Onda su odlučili da pošalju poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i zatraže učitelja da im pomogne da odgovara na ova pitanja i podučava islam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da pošalje Musaba radijallahu anhu, jednog od muslimana koji se tek bio vratio iz Abesinije. Tako da je Musab radijallahu anhu bio prvi misionar koji je otišao iz Mekke. Na drugom skupu Hazreti Muslima radijallahu anhu je rekao:
Kada su ljudi iz Medine saznali u vezi poruke Islama, došli su u Meku u toku hađa. Oni su tad bili ubijeđeni u istinitost ove poruke i vratili su se svojim ljudima da poslanik o kojem su Jevreji govorili, on je došao u Meki. Onda su njihova srca postala naklonjena prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i sljedećeg hađa su poslali delegaciju časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ova delegacija je prihvatila poruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslije diskusije sa poslanikom, pošto u to vrijeme Mekanlije su progonili i oni su bili velika opozicija poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj sastanak se desio u tajnosti i zato što su tu dali zakletvu, ovaj događaj se naziva kao Bejat i Akva. Akva znači dolina ili planina koju je teško preći ili putanja planinska kroz koju je teško prolaziti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao dužnost da organizuju ljude u Medini i da počnu da govore o islamu tim ljudima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao jednog mladog ashaba, Musaba bin Umeira, da im pomogne u ovome i da ih podučava islamu. Ova delegacija također je rekla časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Ako ikada bude mu potrebno da se odseli iz Medine, trebao bi da dođe kod njih." Kad su se ovi ljudi vratili u Medinu, islam se proširio u vrlo kratkom vremenu širom Medine. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao još ashaba u Medinu na ispomoć, uključujući Hazreti Omera radijallahu anhu. Poslije toga, kad je Allah objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da treba da se preseli u Medinu, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem im se pridružio. I kad je stigao u Medinu, u vrlo kratkom vremenu svi idolopoklonici su prihvatili islam. Kad je stigao u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Musaba bin Umeira i Hazreti Ebu Ejuba Ansarije radijallahu anhu. Hazreti Musa bin Umeir radijallahu anhu je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu i u toku oba dvije ove bitke Hazreti Musa bin Umeir je nosio glavnu zastavu muhađira. U toku bitke na Bedru glavna zastava muhađira koju je nosio Musa bin Umeir, nju mu je dao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U Sirat Hatamu Nebijin Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib također govori o ovom događaju. On govori: u toku bitke na Uhudu zastavu muhađira je nosio Hazreti Musa bin Umeir. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da prikuplja muslimansku armiju i također je postavio razne komandante. U to vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio izvještaj da zastavu Kurejšija nosi Talha. Kad je saznao u vezi ovoga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da mi smo vrijedniji da nosimo reprezentaciju naše nacije. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo zastavu od Hazreti Alija radijallahu anhu i dao je tu zastavu Hazreti Musabu bin Umeiru, koji je bio iz iste porodice kojoj je Hazreti Talha pripadao. Hazreti Musa bin Umeir je poginuo u toku Uhuda i na dan Uhuda Musa bin Umeir se borio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postao je šehid u toku bitke. Ubio ga je Ibni Kamil. Knjige i historije pišu da je u toku Uhuda Hazreti Musa bin Umeir hrabro se borio da sačuva čast islama. Hazreti Musa radijallahu anhu je nosio zastavu na Uhudu kad je Ibni Kijab došao na konju
I onda je presjekao desnu ruku Hazreti Musaba s mačem, u kojoj je on nosio tu zastavu. Tad je Hazreti Musab proučio sljedeći ajet: Vama Muhammedun illa rasul kad halat min qablihi rasul. A Muhammed je samo poslanik, zaista prije njega su prošli poslanici. Onda je uzeo zastavu u lijevu ruku. I onda je Ibn Kamija presjekao mu i lijevu ruku. Tad je Musab bin Umair uzeo zastavu oba dvijema svojim rukama i privio je na svoja prsa. Onda je Ibn Kamija po treći put napao ga i probao je njegova prsa. Hazreti Musab je pao na zemlju. Onda su dvojica osoba iz plemena Benu Abdedar, Suebit bin Sad Harmila i Ebu Rum bin Umair. Ebu Rum bin Umair je uzeo zastavu i držao je sve dok muslimani se nisu vratili u Medinu. Hazreti Musab bin Umair je imao 40 godina ili možda malo više od 40 kad je postao šehid. Dok je govorio o ovom događaju, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib u Sirat Hatamu Nabijin kaže: Kurejšijska armija je opkolila muslimane sa svih strana i nastavili su da napadaju muslimane sa svih strana i nisu stajali. I muslimani bi sigurno opet se oporavili, ali jedan Kurejšija koji se zvao Abdullah bin Kamija, on je napao Hazreti Musaba koji je nosio zastavu Islama. Napao ga je i osjekao mu je desnu ruku. Musab radijallahu anhu je odmah uzeo tu zastavu u drugu ruku i nastavio je prema njim. Ali ovaj neprijatelj je udario drugi put njega i osjekao mu je lijevu ruku. Tad je Musab radijallahu anhu podigao tu zastavu ostatkom ovih oba dviju ruku, samo da zastava Islama ne padne. I držao je u svoja prsa. I onda Ibn Kamija ga je udario i treći put. Tada je Hazreti Musab postao šehid i pao je na zemlju. Drugi musliman je odmah prišao i uzeo tu zastavu. Musab radijallahu anhu, njegov izgled je on je bio sličan poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i ovaj nevjernik je mislio da je on ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili da je on samo želio da prevari druge. I kad je ubio Hazreti Musaba radijallahu anhu, on je onda počeo da uzvikuje da je on ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ovo muslimani čuli, oni su izgubili sve nade i jednostavno njihovi redovi i armija, oni su se uspaničili i razbježali su se. I tako i ovo je bio jedan od velikih razloga zašto su muslimani ovako postupili na Uhudu, što je bio rezultat da izgubi. A u svakom slučaju oni su se poslije opet vratili na svoje pozicije. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prišao tijelu Hazreti Musaba bin Umeira, bilo je okrenuto prema zemlji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao pored njegovog tijela i proučio je sljedeći ajet: Minel mu'minine rijalun sadaku ma'a hadullahu alejh fa minhum men qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila. Što znači, među vjernicima ima muškaraca koji su iskreni prema zavjetu koji su dali Allahu, i među njima je i onaj koji je ispunio svoj zavjet postajući šehid, i među njima je i onaj koji još čeka, i oni nikako nisu promijenili svoje ponašanje. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allahov poslanik stoji kao
svjedok da i na sudnjem danu oni će biti ubrojani u šehide. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio ashabima i rekao: posjetite ga i nazovite selam njemu. Tako mi onoga koji ima život u svojoj ruci, on će odgovoriti na selam, na sve one koji nazovu selam do sudnjega dana. Braća od Hazreti Musaba radijallahu anhu su ga spustili u mezar. Njihova imena su bila Hazreti Ebu Rum bin Umeir, Suwebit bin Sad i Hazreti Amir bin Rabije. U Sirat Hatamu Nebin Hazreti Mirza Bashir Ahmed spominje ovo na sljedeći način. Jedan od časnih šehida koji su ubijeni na Uhudu je bio Hazreti Musa bin Umeir. On je bio prvi muhađir koji je došao u Medinu kao misionar, a u vremenu džahilijeta, vremenu neznanja, Musa je bio smatran najbolje odjevenim čovjekom u Mekki i živio je u svakom komfortu koji je bio tad dostupan. Poslije kad je primio islam, njegovo stanje se totalno promijenilo. Postoji hadis koji prenosi da jednom kad ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio u stanju, njegova odjeća je bila sva zakrpljena, to mu ga je potaklo da se sjeti njegovog života prije islama i njegove oči su se napunile pune suza radi toga. Kada je bio ubijen na Uhudu, nije imao dovoljno platna na sebi da njegovo cijelo tijelo bude pokriveno. Ako bi pokrili njegove noge, glava bi mu bila otkrivena. A isto tako, ako glavu bi pokrili, onda njegove noge su bile otkrivene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se njegova glava pokrije tim platnom, a njegove noge su pokrili sa travom. Hazreti Musa bin Umeir je ubijen u toku Uhuda i on također govori da je jedino bilo jedno platno kojim smo ga mi mogli pokriti. I također govori isto kada smo mu pokrili glavu, noge su mu bile otkrivene, ili ako smo mu pokrili noge, glava mu je bila otkrivena. I onda nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da pokrijemo njegovu glavu, a da stavimo travu na njegove noge. Također hadis u Tirmiziju koji prenosi Hazreti Ali bin Abu Talib radijallahu anhu. On kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da svaki poslanik je imao 7 časnih ashaba. Prenosioac govori možda riječ umjesto ashaba je bila čuvara ili zaštitnika. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja sam podaren 14 ovakvih. I mi smo ga upitali: ko su ti ljudi? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: to su moja 2 unuka, Hasan i Husein, Džafer, Hamza, Ebu Bekr, Omer, Musab bin Umeir, Bilal, Selman, Mikdad, Abu Zar, Amar i Abdullah bin Masud radijallahu anhu. Hazreti Amir bin Rabija radijallahu anhu prenosi da je njegov otac često spominjao od vremena kad je Hazreti Musa bin Umeir primio islam pa sve do Uhuda, on je bio moj bliski prijatelj. On kaže: oba dva puta je bio uz mene kad smo išli u Abesiniju i kad smo se preseljavali u Medinu. Niti sam ikada vidio bilo koga ko je imao bolje ponašanje, niti on ikada ulazio ni u kakve nesuglasice i tako slično. Kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Uhuda, sreo je Hazreti Amna binti Džaš, suprugu Hazreti Musaba bin Umeira. Ljudi su joj već bili rekli da je njen brat Abdullah bin Džahaš poginuo. Ona je odgovorila: inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. I ona se molila za njegov oprost. Onda su je informisali u vezi njenog dajđe Hazreti Hamza radijallahu anhu. Ona je opet rekla: inna lillahi ve inna ilaihi rađiun i molila se za njegov oprost. Tad se ljudi obavijestili da njen suprug Hazreti Musa bin Umeir je također postao šehid. Tad je ona počela da plače. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem
je rekao da muževi posjeduju poseban status u očima njihovih supruga. Postoji još jedan hadis u kojem Hazreti Amna binti Đaš je spomenuta, koji govori kad joj je bilo rečeno da joj je brat postao šehid, ona je rekla neka se Allah smiluje na njim i rekla i na lillahi ve inna ilaihi rađiun. A kad su joj rekli da joj je također suprug bio ubijen, ona je rekla nešto kao teško meni ili tako nešto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da muž i žena imaju posebnu vezu. Hazreti Halifatul Mesih IV. Rahmullah je također spomenuo u vezi smrti Hazreti Musaba bin Umeira i emocije koje je njegova žena tad pokazala. U svojim riječima je to rekao. Hazur kaže da muškarci i žene, ako su im u borbama, ako bi im poginulo više članova porodice, njima je govoreno postepeno ko je i ko poginuo, tako da ne bi odjedan put doživjeli ogroman taj šok. Kad je Hazreti Hamna binti Đaš radijallahu anha dobila vijesti u vezi Abdullaha bin Đaš, ona je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanik je rekao: o Hamna, budi strpljiva i nadaj se nagradi od uzvišenog Allaha. Ona je rekla: o Allahov poslaniče, kakvoj nagradi da se ja nadam? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: za tvog dajđu Hamzu. Onda je ona odgovorila: inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Neka Allah spusti svoju milost na njega i podari mu oprost kroz ovo što je postao šehid. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Hamna, budi strpljiva i nadaj se nagradi od uzvišenog Allaha. Ona je opet rekla: kojoj nagradi da se nadam? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: za svog brata Abdullaha. Hazreti Hamna je opet rekla: inna lillahi ve inna ilaihi rađiun, da mu se Allah smiluje i oprosti. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet ponovio: o Hamna, budi strpljiva i traži nagradu od uzvišenog Allaha. Ona je opet isto odgovorila. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao za Musaba bin Umeira radijallahu anhu. Tada je ona rekla: teško meni. Kad je poslanik čuo ove riječi, rekao je: zaista, muž ima pravo nad ženom koje niko drugi ne posjeduje. Kako god, zašto si rekla te riječi? Hazreti Hamna radijallahu anha je odgovorila: o Allahov poslaniče, sallallahu alaihi wasallam, sjetila sam se da su njegova djeca postala siročad, što me je zabrinulo. I radi toga sam izgovorila ove riječi. Kad je čuo ovo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio za djecu Hazreti Musaba bin Umeira, rekavši: o Allahu, budi njihov staratelj i zaštitnik, podari im milost i ljubav i brini se dobro za njih. I zaista uzvišeni Allah se brinuo dobro za njih, jer je poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem dovu uslišao. Hazur kaže: ovo je sve što ću navesti u vezi Hazreti Musaba bin Umeira radijallahu anhu. I inšallah sljedećeg ashaba ću da spomenem na sljedećoj hutbi. Hazur kaže: sada želim da skrenem pažnju džematlijama na trenutni koronavirus koji je se proširio. I mi svi imamo dužnost da se ponašamo onako kako naša vlada nam govori da se zaštitimo od ovoga virusa. Od kako počeo virus, ja sam se savjetovao sa nekim homeopatskim doktorima i predložio sam neke lijekove homeopatske koje trebaju da se uzimaju kao preventiv protiv virusa. Ovi lijekovi bi trebali da se uzimaju jer je to jedna od terapija. Ne možemo reći da je ovo lijek za taj virus
kao 100% lijek ili da su ove homeopatske ovi lijekovi da su za taj virus, jer malo informacija imamo u vezi virusa. U svakom slučaju ovo što smo dali, ovaj lijek, terapiju, to je nekako najbliže što bi se trebalo koristiti za viruse kao što je ovaj. Da uzvišeni Allah podari lijek kroz njih i mi trebamo da ih koristimo, ali također trebamo da se pridržavamo pravila koje nam vlada daje u vezi ovoga. Znači, prvi je da ne trebamo da budemo na velikim, gdje se nalazi veliki broj ljudi. Ljudi ako dolaze u džamiju trebaju da budu pažljivi ako imaju temperaturu ili ako se ne osjećaju bar malo da su bolesni, ne trebaju da dolaze u džamiju. Ako kišu i tako slično, kao gripaju, ne trebaju da dolaze u džamiju. Postoje neka pravila džamija, to jeste ako neko je bolestan i ako se ta bolest može da se prenosi, onda ti ljudi ne trebaju da dolaze u džamiju. Hazur kaže, na primjer, kad neko kiše, uvijek treba da pokrije maramicom nos ili stavi ruku ili nečim da pokrije. Neki ljudi koji klanjaju džematu se žale da nekad ljudi kišu, niti stave ruku, ni maramicu, ni ništa, samo onako otvoreno kihnu. Nekad ljudi osjete da i na njih padne koliko ti ljudi otvoreno kišu. Hazur kaže, ljudi koji stoje kraj vas i obožavaju uzvišenog Allaha također imaju pravo na to da na miru klanjaju. I svi moramo da budemo razumni u vezi ovoga i da se ponašamo prema propisima. I kao što sam spomenuo ranije, posebno sad kad u ovom vremenu kad su mnogi ljudi bolesni, trebamo da pazimo na to. Što također doktori preporučuju da osobe moraju da drže ruke i usta čista. Iako ruke nisu čiste, onda ne dirajte svoje lice. Ili trebaju da koriste dezinfekciju za ruke, ove gelove, ili da non stop peru ruke. Kako god, za muslimane, one koji klanjaju 5 puta dnevno i koji se abdeste na propis sa način, ne trebaju da se brine da nema ovih gelova za dezinfekciju koji su sad trenutno nedostupni. Jer trenutno postoje reporti da ljudi u ovoj panici kupuju ove dezinfekcije, one gelove za ruke i da uopšte nisu dostupni u prodavnicama. Ali Hazur kaže, u našem slučaju oni koji se abdeste propisno, ne samo da fizički se čiste, već oni kad se abdeste i na propisan način i klanjaju namaz, također duhovno imaju dobitak. Hazur kaže, u ovim danima trebamo da skrenemo veliku pažnju na svoje molitve. Hazur kaže, već kad spominjem propise džamije, oni koji dolaze u džamiju, da li to bila zima ili ljeto, i koji oblače čarape, trebaju da dobro paze da uvijek mijenjaju te čarape, da su čiste te čarape i da te čarape budu oprane. Zbog toga ako u nekoga stopala neugodno mirišu, onda to je jednostavno za druge ljude oko te osobe koji su došli da klanjaju, jednostavno to je ometanje za njih. Ili oni koji su iza te osobe, kad spuse se na seđdu, jednostavno neće se osjećati ugodno. I moramo da obratimo pažnju na ovo. Još časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da niko ne bi trebao da jede nešto što ima zadah veliki. Kao na primjer sirovi luk ili
bijeli luk. Jer osoba ako se podriguje ili ako ima zadah iz usta, jednostavno osobe koje stoje do te osobe, njima je neugodno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je savjetovao da stavljamo miris kad dolazimo u džamiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da osoba ne treba da prođe preko džamije da nosi neispečeno meso, a ne da ima bilo kakav neugodan miris. Zato svaka osoba koja dolazi u džamiju treba da se dobro brine za svoju ličnu higijenu i također za čistoću džamije. Kako god, ovo ne bi trebao da bude izgovor da ne dolaze osobe u džamiju. Svak treba jednostavno da sebe analizira i onda da napravi dobru odliku. Ali dobro znajte da jedino Allah zna šta se krije u ljudskim srcima. I onda ako neko se osjeća bolesnim, treba da ode doktoru. U svakom slučaju osoba treba da ne dolazi u džamiju dan ili dva ako se ne osjeća dobro. Dalje, naređeno je također da sad vlade govore da ljudi ne trebaju da se rukuju, jer ne znamo šta je na čijoj ruci, šta se nalazi. Iako rukovanje povećava ljubav jednih između drugih i poštovanje, ali zbog trenutne situacije bolje je da to ne radimo. Iako neki ljudi uvijek prije ovoga su se nekako kao na negativan način govorili kako muslimani se ne rukuju jedni između drugih, kao muškarci sa ženama. Ali vidjeli smo da ministar u Njemačkoj nije se rukovao sa njihovom predsjednicom. Sad to ljudi gledaju kao s humorom, ali naša vlada ovdje, oni su u stvari pohvalili ovo zašto ljudi se ne rukuju. On kaže da rukovanje uopšte nije bilo dio njihove tradicije. Njihova tradicija je bila da se pozdrave ili da skinu kapu kad jedni druge sreću. On je dalje rekao kad se rukujemo ili nekad kada poljube žene, mi ne znamo da li toj osobi to prija, ali prema tom kodeksu ponašanja mi njih kao i primoramo da to radi. Hazur kaže, iako nisu željeli ovo da praktikuju zbog toga što je to naređenje od uzvišenog Allaha, ali sada radi ovoga virusa, oni to rado rade. Hazur kaže da uzvišeni Allah im pomogne da se njemu približe. Oni se često bune protiv ovog naređenja od uzvišenog Allaha i mi im objasnimo na najpristojniji način da mi... Nama nije dozvoljeno da se pozdravljamo sa suprotnim spolom od nas na takav način i da se rukujemo. Na nekim mjestima ovo se zabrani na vrlo nepristojan način, znači to rukovanje i tako dalje, dok mi muslimani njima objasnimo na najbolji način zašto mi se ne rukujemo, zato što je... Ali zbog toga što sad koronavirus je se proširio, oni zbog toga to više neće da rade. I znači u tim vremenima u redu je da kao to što oni smatraju da je to lijepo ponašanje, u ovakvim situacijama to se može zanemariti. Ova epidemija do neke mjere je donosi... popravak ljudi i kao što sam spomenuo ranije da ova reformacija, ovaj popravak ljudi ih približi da budu bliže uzvišenom Allahu. Allah najbolje zna koliko će se ova epidemija proširiti i šta je njegovo određenje. Ali ako je ovo
kazna od uzvišenog Allaha čovječanstvu, kao što smo vidjeli od dolaska obećanog Mesije, koliko se to povećalo, onda moramo da se okrenemo prema uzvišenom Allahu više nego ikad, da bi nas on sačuvao od ovoga. Što više, svaki Ahmedi treba da poveća svoju pažnju prema svojim namazima i dovama i da popravi svoje duhovno stanje. Također da se moli za čovječanstvo i svijet, da uzvišeni Allah im podari uputu i osim toga da su samo za ovo svjetske stvari, da se samo tome predaju, da trebaju da razmišljaju o uzvišenom Allahu i da im on omogući da ga spoznaju. Hazur kaže, posle ovoga ja ću da klanjam dženaze u odsustvu. Prva je od cijenjenog Tanzil Ahmed Bat, on je sin od Akil Ahmed Bat. On je bio mlado dijete, 11 mu je godina bilo i preminuo je 27. februara. Hazur kaže, moje mišljenje da je on šehid, on je bio ubijen. Hazur kaže, ovo se desilo u Lahoru, kad je komšinica od Tanzil Ahmed Saiba, ona ga je ubila. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Hazur kaže, u Pakistanu ovi njihovi učenjaci jednostavno govore da je vrlo lahko da se Ahmedi ubijaju i bez ikakvog razloga. I Hazur kaže, zato ga ja ubrajam u šehide. Šta god to bio razlog za ovo ubijanje, uvijek ispod toga postoji ova mržnja prema Ahmedijatu. A Tanzil Ahmed Bat, on je bio jedno nedužno dijete, što nije imao nikakve greške. Ovako se to desilo 27. februara. Njegova majka ga je poslala kod te komšinice zato što je njena kćerka zaboravila svoju lutku. Iz ovoga možemo da vidimo da su se oni obilazili. Allah najbolje zna koji je razlog bio zašto je ovo urađeno. Kad se on nije vratio posle nekog dužeg vremena, njegova majka je otišla kod komšinice i upitala je gdje je on. Prvo ona neko vrijeme nije otvarala vrata, poslije kada je otvorila vrata, ona je rekla da je on uzeo lutku i da je otišao kući. Kad je ona informisala svog supruga, majka od ovog dječaka, on je odmah počeo da ga traži sa nekim drugim džamatlijama i otišao je i u policiju. Kako god, kad su provjerili kameru na toj ulici, vidjeli su da je dijete ušlo u kuću, ali da nije izašao iz te kuće. Onda su otišli u tu kuću, policija i porodica, i našli su tijelo ovog dječaka u nekom sanduku. Ovi policajci su rekli da je njegov suprug od ove žene informisao policiju da je ona ubila ovo dijete i da ga je sakrila u nekom sanduku. Ta žena zajedno sa sinom od vlasnika kuće je ubila to dijete i Hazur kaže da je sad i priznala to. Tanzil Ahmed Bat je rođen 20. decembra 2009. u Lahoru i on je bio vakfena. On je bio vrlo aktivan u atfal aktivnostima u džamatu. Bio je vrlo inteligentan student u svom času i pohađao je četvrti razred. Kada su došli rezultati ocjene, on je bio najbolji u svom razredu. Njegova majka kaže, on me je najviše slušao od sve moje djece. Ako bi bilo šta htio da uradi, prvo bi mene pitao. A ako bi ga članovi odbora iz džamata ili komšije nešto upitali da uradi, on bi ih slušao. Čak i ta komšinica koja ga je ubila, on bi često i nju poslušao u mnogim stvarima. I uvijek bi bio poslušan prema njoj, ako bi mu nešto naredila da uradi, on bi to uradio za nju. Svi njegovi učitelji
i ljudi u džamatu su bili za uvijek zadovoljni s njim i uvijek bi ga hvalili. Uvijek bi gledao programe na MTA ove za djecu i hudbe. Redovno bi išao da klanja u džematu i nekada, pošto njegov otac radi u fabrici, bio bi umoran i nekad ne bi htio da ide na namaz u džematu, ali on bi uvijek nastojao i uglavnom on bi bio ta motivacija za svog oca da odu i da klanjaju u džematu. Ovaj mladi dječak ostavlja iza sebe oca i majku, dvojicu braće i dvije sestre. Da mu uzvišen je Allah podari njegovu milost, a također da ovoj osobi koja ga je ubila dodijeli kaznu koju zaslužuje. A da uzvišen je Allah podari strpljenje njegovim roditeljima. Druga dženaza je od Bashir Ahmed Saheb koji je bio emir Rawalpindi distrikta. Preminuo je 16. februara 86. godini i na Lajvena ili Hrađijun u 87. godini. On je bio musi i za sebe ostavlja suprugu, dva sina i tri kćeri. On je rođen u vrlo pobožnoj porodici. Njegov otac je bio taj koji je prihvatio Ahmadijat prvi. On je bio oficir u pakistanskoj armiji. Onda posle kad se penzionisao i toga radio je u vladi. I 66 godina je služio svoju zemlju na raznim pozicijama u vladi. 2012. ja sam ga postavio za emira u Rawalpindiju i na toj poziciji je bio do 9. februara 2020. godine. 1979. se preselio u Rawalpindi i 16 godina je služio kao pod zamjenik emira u džamatu i također sekretar za obrazovanje, islamsko obrazovanje u džamatu. Bio je jedan od direktora za Fazli Umar fundaciju. Uvijek je služio sa svim svojim mogućnostima u džamatu. Bio je vrlo društven i volio je da služi druge, a posebno one kojima je potrebna bila pomoć. Svoj posao je izvršavao 100% džematski i bio je vrlo predan namazima i vrlo pobožna osoba. Imao je veliku ljubav prema hilafetu i u starim danima imao je vrlo dobru memoriju, pamćenje i ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prema obećanom mesiji alejhi salamu. I uvijek je bio zahvalan uzvišenom Allahu zato što mu je odobrio da bude Ahmedi. Pored svog kreveta je uvijek držao časni Kur'an, knjige hadisa i knjige obećanog mesija alejhi salama i izučavao ih je uvijek. Na vrlo tajan način je pomagao onima kojima je bila potrebna pomoć, posebno ženama koje su udovice. Mnogi ljudi su imali koristi od njegovog stalnog davanja. On je pomagao na takav način, neko je rekao da mu je prodavnica izgorjela i on je došao i donio mu novac, ali mu je rekao da nikome o tome ne govori. Kad je ova osoba otišla kući i vidio je da mu je dao 200.000 rupija, kad je on ponovo otvorio svoju prodavnicu i počeo da zarađuje, otišao je da mu vrati novac, a kako god on mu rekao da ja ti nisam dao taj novac na zajam. Misionar piše da on je uvijek klanjao dugo svoje nafile i sunet namaze i da bi dolazio ranije prije džume da radi zikr. I također kad bi vidio nekoga da brzo klanja i završava, on bi na lijep način govorio kako su to ashabi i derviši iz Kadijana, kako su klanjali svoje namaze. A kad bi vidio nekoga da lijepo klanja, on bi to također pohvalio. Znači, on je uvijek pomagao mnogima, to su mnogi napisali, i ako bi neko počeo da mu se zahvaljuje, on bi ih zaustavio.
da uzvišeni Allah podigne njegov status i također pomogne njegovo potomstvo da idu u njegovim stopama. Treća dženaza je od doktora Hamiduddin Saheb. Preminuo je 29. februara. Inalilahi ve inna ilaihi rađiun. Ahmadijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog oca, koji je primio Ahmadijat u vrijeme hilafeta drugog halife, halifetul Mesih drugog. On je rođen u Kadijanu i amidža njegove majke je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. On je bio veliki učenjak u vezi kršćanstva i služio je kao profesor u džami Ahmedija u Kadijan dugo vrijeme. Kad se Pakistan i Indija razdvojili, on je preselio u Faisalabad. On je živio jednostavan život, bio je pobožna osoba, uvijek je klanjao svoje namaz i bio je vrlo predan vjeri i islamskom učenju. Imao je veliku ljubav prema hilafetu, bio je osjećajna osoba, bio je vrlo iskren, imao je veliku ljubav prema uzvišenom Allahu. Nikad ne bi odbio da pomogne drugima i uvijek bi tražio da im pomaže. Služio je džematu raznim službama. Keremuddin Šem Sahib je njegov sin. On je misionar i trenutno je u Tanzaniji i nije mogao stići na dženazu svom ocu zbog dužnosti u Tanzaniji. Jedan od njegovih zetova je također misionar, a još jedan zet je muallim džemata. Jedan od njegovih unuka je u džami Ahmedija Rabba u zadnjoj godini. Također slučajno ima mnoge unuke i koji su dio vakfinao. Da mu uzvišeni Allah podari njegov oprost, milost i da mu uzdigne njegov status, a da pomogne njegovom potomstvu da ispune dužnosti bejata. Kao što sam spomenuo ranije, posle džume ću klanjati njihove dženaze u odsustvu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ